Dan. Izjava funkcionera socijaldemokratske partije Jusufa Kalamperovića da se vlast zloupotrebljava kako bi se postigao bolji izborni rezultat i njegova procjena da se tako dolazi do 5 ili 10% glasova na izborima nije ostavila ravnodušnim aktere na političkoj sceni. U opoziciji ističu da je priznanje bivšeg ministra unutrašnjih poslova skandalozno. Mans koji godinama ukazuje na kupovinu glasova traži reakciju tužilaštva. U DPS-u pak, iako to ni Kalamperović nije učinio, tvrde da mu izjava izvučena iz konteksta. Detaljnije Jelena Kuliđan. Ko medom radi, prste liže. Ako ste na vlasti, naravno da ima i toga. Ali ajde da uzmemo da je to 5%. Kradu, podmićuju i tako dalje. Ima i toga. I ne tvrdim da nema. Ima toga u značajnom broju. Ali nije to razlog. Ajde neka je to 5%, ajde neka je 10%. Ovo je na iznenađenje mnogih izjavio predsjednik političkog savjeta SDP-a i nekadašnji ministar policije u vladi Mila Đukanovića. Iako je to bio Kalamperovićev odgovor na pitanje kako DPS 25 godina vlada u kontinuitetu i da li je jedan od razloga i zloupotreba državnih resursa, u DPS-u tvrde da je izjava pogrešno protumačena. Izjava gospodina Kalamperovića u odnosu na ono što sam ja slušao pogrešno interpretirano u pojedinim medijima, izvučena iz konteksta. To nas ne čudi, jer se želi skrenuti pažnja sa lošim rezultatom opozicionih partija na minulim izborima. Kalamperović je govorio da vlast može zloupotrebom u maloj mjeri poboljšati izborni rezultat, a DPS nije jedina partija koja je u lokalnim upravama na vlasti. Predstavnici opozicije tvrde da je sasvim jasno šta je Kalamperović rekao. U SNP-u ističu da među socijaldemokratama postoje pojedinci koji su svjesni da se izbori u Crnoj Gori ne organizuju u fer i demokratskim uslovima. Pretpostavljaju da je Kalamperović to i priznao u trenucima iskrenosti. Pa to je priznanje da, nažalost, izbori u Crnoj Gori nemaju izvorni legitimitet građana. Dakle, čovjek koji je u više saziva bio ministar, između ostalog i resorni potpredsjednik vlade za unutrašnju politiku, dakle, cenka se jeli kradeno od 5 do 10%, dakle, najblaže rečeno skandalozno. U Demokratskom frontu napominju da Kalamperovićeva izjava dolazi u vrijeme kada SDP razdire unutrašnji sukob. Da li u Podgorici prigrli DPS ili opoziciju. Ako se krade na izborima, ako to kaže bivši ministar unutrašnjih poslova, dugogodišnji, veoma iskusni političar, to je još jedna potvrda da su u SDP-u svi svjesni da su u koaliciji s jednim političkim monstrumom. Teško je pretpostaviti šta je bio motiv da Kalamperović baš sada prizna zloupotrebe vlasti, ali u Mansu ne žele da ulaze u razloge. Oni insistiraju da država ispita slučaj. Ovakve izjave koje su mali priliku ranije da čujemo definitivno zaslužuju pažnju tužilaštva i bez obzira na to da li se radi o političkoj trgovini, da li se radi o ucjenama, da li se radi o pozicioniranju u postizbornom procesu. Podsjetimo, osnovno tužilaštvo u Podgorici pokrenulo je krajem maja istragu o kupovini ličnih karata tokom nedavno održanih lokalnih izbora. Osumnjičeno je 8 osoba. U nekoliko slučajeva sumnja se da su se dokumenta kupovala za račun DPS-a. Pitanje je da li je u stvari sud spreman da presudi protiv Demokratske partije socijalista. Ja sumnjam, za to su nam potrebne političke promjene, kao što u Hrvatskoj sudovi nisu mogli da presude protiv HDZ-a i Sanadera dok je bio na vlasti. Nijedna od nadležnih pravosudnih institucija do sada se nije oglašavala povodom izjave Kalamperovića.